أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio sa najljepšim darom nakon blagodati stvaranja, to je dar upute, salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu, koji nas je naučio onom vrijednom pravilu koje nikad ne smijemo da zaboravimo, a to je da uzvišeni Allah daje dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje on uzvišeni zavoli. Pa mi molimo Allaha dragog da evo u moru ovih ljudi koji hodaju našim gradom i našom čaršijom i za noć će večerasa neće klanjati ni akšam ni aciju, a nas Allah počastio da njemu na seždu padnemo, da to ako Bog da bude znak njegove ljubav prema nama, braćo i sestre. Nakon zahvala Allahu i salavata na poslanika sallallahu alaihi wasallam, molimo Allaha da nam podari mudrosti, jer je uzvišeni Allah kazao da je mudrost blago koje nema cijenu, dakle blago koje se ni sa čim drugim ne može na dunjalku platiti. Molim Allah da nam podari iskrenost, jer Allah u Kur'anu kazao da će iskrene zaštititi od iblisa, šeitana. I molim Allah da nas počasti da budemo od onih koji su svjesni Allaha, koji imaju takvaluk, jer Allah obećao da će primiti dobra djela samo od onih koji su njega svjesni, koji takvaluk imaju. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo dalje sa čitanjem hadisa iz hadijske zbirke Sahih imama Buharije, u nastojanju, kao što smo mnogo puta kazali, da vrijednosti koje nam je ostavio poslanik sallallahu alaihi wasallam malo bolje upoznamo i koliko je moguće više da i živimo u svom prolaznom dunjaličkom životu. Ustrajnost je jedna velika vrlina i važna osobina, i onaj ko bude ustrajan na putu dobra može se nadati dobro i na budućem svijetu. Ja sam mnogo puta vam kazao, nije poenta u tome samo kakva čovjek djela trenutno čini, nego poenta je kakva čovjek djela bira da čini dok god je duša u njegovom tijelu. Dok si živ, možeš da nanijetiš, na primjer, recimo, da budeš hafiz Kur'ana, recimo. Jedan lijep nijet, iako nije obaveza, nije vjerska dužnost. Ali dok je vjernik, na primjer, živ, mladić, djevojka, kaže Allah, dragi, počasti me da znam tvoju knjigu, da učim tvoju knjigu, da razumijem tvoju knjigu. I dok čovjek bude živ 10, 20, 50 godina i ne postigne taj svoj cilj, ali nikad od tog cilja nije odustao dok god je duša bila u njegovom tijelu. Dakle, imao je nijet da u tom, recimo, cilju, da u tom nijetu uspije. Ako Bog da, Allah će ga proživjeti na sudnji dan kao hafiza Kur'ana. Zašto, braćo i sestre? Jer Allah će ljude shodno nijetu proživjeti. Da je poživio do sudnjeg dana i da se trudio na tom putu, naravno, i da nije odustajao od tog nijeta, Allah bi mu taj nijet dao. I zato, braćo i sestre, u poenta priča o ustrajnosti jeste zapravo što mi ustrajnošću u nekim dijelima pokazujemo šta je naš vječni izbor. Šta je ono što mi želimo da postignemo u konačnici kad dođemo pred Allaha dželešanu. Ne klanja vjernik zato što kalkuliše sa Allahom, pa zato što sad sam bolestan pa ću da klanjam, ili sada sam bolestan pa ću da radim neka dobra djela, nego vjernik izabere dobro zato što sa dobrom on se Allahu dželešanu može približiti i pred njega sa čistim obrazom stati na sudnjem danu. Dakle, braćo i sestre, poenta je da ta djela ustrajnosti čuvamo u svome životu koliko god to možemo i da budemo od onih Allahu i robova koji čuvaju taj istikamet. Jedan je velikan lijep pokazao, to sam htio samo da podijelim. Kažu, ustrajnost je jedna osobina koja je posebna kod vjernika i koja mu daje posebno mjesto kod Allaha dželešanu. Jer kao što rekao, Allah će shodno nijetu i ustrajnosti na nekom putu, tako će Allah dželešanu dati rezultat. Isti je naravno princip za nevjernike. Zašto će nevjernici vječno u kazni biti? Pa da do sudnjeg dana poživi, kazao bi nema Boga subhanala. Negirao bi gospodara. Ne bi vjerovao u jednog jedinog Allaha dželešanu. Dakle, to je izbor koji Allah najbolje zna stanje čovjeka i srca. Ali kaže učenjak jedan da istikamet, ustrajnost je poput planine. Dakle, ona planina, kaže, ima četiri osobine koje se nađu kod ustrajnog čovjeka u dobru. Kaže, u planinu ne može da otopi nikakva vrućina.
Nikakva vrelina i toplota ne može da otopi planinu. I nikakva hladnoća ne može da uništi planinu. Može da je okuje ledom, ali ne može da je uništi. Nikakav vjetar ne može da je odnese i nikakva bujica ne može da ju štetu nanese. Tu je planina. Kaže, zašto je vjernik poput planine zbog ovih osobina? Kad govorimo o toj toplini, dakle, vjernika koji ustraje na dobro, nikada ne može nečije dobro ili slatkije riječi munafika, licemira, grešnika, ne mogu ga navesti da on više počne da naginje prema njemu ako taj, recimo, insan neku nepravdu čini. Jel razumijete? Dakle, može ti doći neko da te topi riječima, da te topi dunjalkom, ali ako si ustraja na putu dobra, ne može te smekšati jer znaš u šta te zove. E sad, naravno, ovo je široka tema, ali poenta je u tome da razumijemo, braćo i sestre, da je kuranski princip, dakle, da vjernik voli radi Allaha dželešanu i vjernik prezire radi Allaha dželešanu. Dakle, to je jedna važna osobina vjernika. I gledajte, kada dođe čovjek vjernik u situaciju da dođe iskušenje, da mu neko pokuša slatkorječivošću ili dunjalkom dati nešto što možda njemu ne pripada ili ga približiti sebi, tada vjernik zapravo kaže sebi, tvoja dobrota ne može učiniti da ja prekršim neko Allahovo naređenje. Ili da ja, recimo, slažem nešto. Ili da ja uzmem nešto što mi ne pripada. Ili da ja počnem da naginjem više nečemu što meni nije vrijedno. Primjer, recimo, imam Ebu Hazma, da razumijete, možda malo slikoviti, jedan velikan iz generacije tabina. Bio je jedan insan koji je bio vrijedan u svome narodu, velikan toga vremena, i tadašnji halifa iz Emevijske države htio je da ga ima, da ima njegovu naklonu, znate. I on je njemu prišao dok su bili u haremu Kabi. Prilaze o njemu i kaže, njemu kaže, u Ebu Hazime, reci, kaže, šta god želiš, traži od mene, ja ću to da ti dadinim, da ti olakšam tvoj dunjalk. Onda ovaj kaže, ba Bolan, kako te nije stid da mi prilaziš sa svojom svitom, nalazimo se u Allahovom haremu, dakle, u blizini smo Allahove kuće, i sada da ja tvoje neke želje ispunjavam. I na taj način, dostojanstveno mu je dao do znanja da ne može sa njim onako lako da se poigrava. I pratio ga je ovaj vladar dok nije izašao iz granica harema. Kada je izašao iz granica harema i prišao mu i pitao ga je, reci, kaže, u Ebu Hazme, šta god hoćeš, ja ti mogu to dati ispuniti. Dakle, pas, vjernik je poput planini. Ne možete dobro nečije učiniti da ti odstupiš od principa. Možeš se zahvaliti nekome, ali uvijek moraš razumjeti da li ima neka pozadina iza toga. Kaže ova njemu, velika Ebu Hazim, kaže, dobro, kaže, jel mi, kaže, ti nešto daješ od dunjalka ili nešto od ahireta? Pa kaže, ti znaš da Allah daje samo ahiret, ja mogu dati dunjalka, što god hoćeš. A onda kaže taj velikan, subhanallah, kaže, o vladaru muslimana, kaže, ja dunjalk ne tražim od Allaha kojim dunjalk pripada. Pa kako da ga tražim od tebe, a tebi dunjalki ne pripada? E to je suština, braću i sestre. Dakle, vjernik je... Imaš ti dunjaluk, ali nemoj da kada ti neko prilazi licemjerno, slatkorječivo, da ti nešto ponudi i da ti dobiješ to, prepoznaj to. Ustrajnost na Allahovom putu će ti dat da vidiš ko ti prilazi sa pogrešnim nijetom. A mnogo uvijek oko nas ljudi koji želi da iskoriste dobrotu vjernika. Ti si dobar, čestit, ti si čestita, ne znaš slagat, ne znaš ukrasti i ne treba da znaš, subhanallah. I pošto nisi naučio tako da živiš, oni koji žele da dođu do nekog prolaznog cilja, nastoje tu tvoju dobrotu da iskoriste. Dakle, a ustrajan vjernik je poput planine. Dakle, tu toplinu, drugi koja je lažna, neće ga to otopiti. Onda hladnoća ova. Ničije nekada ružno ponašanje nas neće navesti da mi postanemo takvi. Dakle, to je ustrajan vjernik. Mogu ljudi da budu loši, mogu da budu zli. Mi moramo da čuvamo svoje dostojanstvo, granicu svoga morala. Ali to što svi lažu, što svi kradu, što svi rade ovako ili onako, kad to ljudi kažu, nikad nas ne može navesti da mi budemo takvi. Dakle, to je ta planina. To je taj primjer. Jednostavno, hladnoća dođe u jedno društvo, ali vjernik je poput planine. Neće hladnoća zakovati moje srce. Jer ja svoje srce odgajam na Kur'anu, na sunnetu poslanika, ali i salatu i salam. Dakle, to je jedna teza za razmišljanje. Naravno, vjernik je, kaže, poput planine, zato što planini vjetar ne može ništa. Dođe vjetar strasti. I vjernik zbog toga neće se udaljiti od Allahovog dželešanuhu nekog naređenja. Ako Allah dželešanuhu nešto naredio ili zabranio, neće se vjernik dopustiti zato što su došao neki vjetar iskušenja, došao vjetar strasti. I zato, braćo i sestre, jedan najveći džihad u vremenu kada se grijeh čini na svakome koraku.
Dakle, nekada moraš razgovarati sa ljudima i slušati ljude u javnom prijevozu i gledati ljude na društvenim mrežama šta pišu i komentarišu. Ljudi, braćo i sestre, grijeh doživljavaju uglavnom potpuno normalno. Većini ljudi je grijeh nešto što je sastavni dio života. Ljudi velike grijehe čine i smiju se, braćo i sestre. Normalna je stvar, dakle, da mladići, devojke u jednom društvu konzumiraju alkohol, da čine blud, da koriste drogu, da prelaze Allahove granice i smiju se dok to radi. To je realnost u našem društvu. I zamislite, braćo i sestre, kakva je planina mladić i djevojka koji u takvom društvu kaže ja neću da živim tako s nama. Pa nemojte nikada da osudimo nikoga. Ali isto tako nemojte nikada da vam srce ne bude puno nade u Allaha uzvišenog kad vidiš da te Allah čuva od takvog ambijenta. Pa možda si krenuo u grijeh, ali Allah te sačuva. Možda bi htio sa lošim društvom, ali Allah te ne da tamo. I vidiš, Allah te čuva. Vidiš da te gospodar nekada iskuša uzmijeti nešto da bi ti dao ovu smiranost u grudima, da bi ti dao dobro društvo, da bi te harama zaštitio. Jedite po planini. Kada dođe ta bujica, neće ga nagnati da odustane od Allahovog naređenja. I zašto ova posljednja stvar, vjernik je poput planine? Zato što kada dođe vjetar, kada dođe ta bujica, četvrta stvar, kada dođe kao bujicu, ne može planina odnijeti. To je nešto što je loše. Dakle, ne može se desiti da koliko god došla neka teška vremena i teške situacije, koliko god dunjalučki ukras se nekome ponudili, kaže ovaj velikan, vjernik neće pristati na to da zanemari Allahu Dželešanuhu, zabranu Allahove granice. Dakle, otprilike, razumijeli ste ove neke četiri dimenzije. To je stanje vjernika, da bi bili poput planine koju ne može ni toplina ništa, ni hladnoća ništa, ni vjetar, ni bujica, istikamet u strajnu, braćo i sestre. Najveća vrlina. Samo se sjeti, klanjao sam prije 10 godina, klanjam i danas, hvala ti Allah moj. Nosila sam hijab prije 10 godina i danas sam čestito, čedno obučena, hvala ti Allah moj. Učio sam Kur'an prije 10 godina, danas ga učim, hvala ti Allahu moj. Nisam harame činio tada, nisam ni sada, hvala ti Allahu moj. Znate koliko je golemo ustrajati na putu, dobra braćo i sestre. Kažu ulema, el istikame ekberu kerame. Najveća mudžiza je kad čovjek ustraje na putu, dobra. I zato, braćo i sestre, evo ovdje, mladići, devojke, ja vas podsjećam, čuvajmo tu vezu sa Allahom Dželešanuhu, bez obzira kakve bile okolnosti, bez obzira kakvi bili izazovi oko nas. I uvijek se vežete za Allaha uzvišenog. To je naša snaga. Odatle dolazi istikamet. Allah je s tobom gdje god ti bio i gdje god ti bila. Ljudi su od danas do sutra. Ljudi budu tu po ocele, ljudi budu sa nama pa preseli, ljudi budu uz nas pa nas ljudi napuste. To je Allahov zakon, braću i sestre. Ovo vam govorim posebno zato što često nekada dragi neki insani pitaju pa kaže hoćeš li ti biti hafiz u tabačkom ili će biti ova ili ona i tako dalje. Ma nije bitno ko će biti. Poenta, braću i sestre, zašto ne govorimo ko će biti? Da se naučiš, da se ne vežeš za ljude. Sutra ni mene ni tebe neće biti. Samo Allah uzvišeni ostaje. Ja razumijem, prirodno je to da ljudi se vežu za ljude. Apsolutno razumijem. Neko voli više mene, neko voli više nekog moga baba. To je prirodno. To je potpuno prirodno. I to nema veze sa tim koliko neko zna i kako neko predaje. To ima više veze sa nečim karakterom, sa tim koliko se neko zna, šta je neko s nekim prošao, koliko je neko bliži generacijski. Dakle, ima puno faktora. Ali vas molim, braćo i sestre, jedna od glavnih lekcija tabačkog mešćida jeste da se vežemo za dobro koje ne prolazi. Ja onda budem ponosan kad vidim da se omladine ovdje sakuplja, mogu mjesec da ne dođem dva, ali znam da ću ustrati, alhamdulillah, to. I onda je to neki naš nije tako boda, neki naš, nadam se, plod kojeg smo zasijali, koji će da nikne tako boda. Jedno, samo za razmišljanje, prije nego što uđem u hadis, to sam, dok me tako neki avavi pitaju, pa razmišljam, Allah, dragi, kako je naš rahmetli predsjednik, Alija Izetbegović, bio mudar čovjek, subhanallah, koliko se od njega moglo naučiti iz njegovih knjiga. Pogledajte, braćo i sestre, koliko, zašto je važno da se družimo i da čitamo pametne ljude, jer onda mi svoj mindset širimo i mijenjamo. Mi onda svoj promišljanje popravljamo. Možda ti imaš potencijal od Allaha da ideš, figurativno govoreći, 100 na sat. Ali kad se družiš s ljudima koji idu 50 na sat, ti misliš ja ne mogu brže. A onda kad vidiš da ima oko tebe ljudi koji ti usmere pa te pomognu, pa ti otvore neku dilemu, pa ti riješe neku tvoju misao koji su u glavi nosio, vidiš, mogu ja brže da idem. Zato uvijek tražite bolje od sebe. I zato su kazali čak stari Grci i filozofi da je najumnije, najteže zanimanje politika. Tu najpametniji ljudi moraju da budu.
Valja državu napraviti, subhanallah. To se umom vodi, braćo i sestre. Idejom, intelektom, znanjem. I pogledajte sad kad vidite kakav je to bio velikan, dakle, općenito govorim u našem narodu. A pogledajte kad vidite danas koliko smo mi intelektualno osiromašili u smislu tog nekog našeg rukovodstva. U svim segmentima života. I onda sebi kažeš, ako hoću da pomognem svoju zemlju, koji je put da učim, da čitam, da gradim nešto, da napravim nešto što je vrijedno, nešto što će meni da dadne kredibilitet, nešto što će moj dio moga svijeta da popravi, da ja budem dio rješenja u društvu u kojem živim. Pa gledajte jedne njegove rečenice, kad je primio jednu nagradu, možda sam to nekada ispominjao, ali nije na odmet, jer moramo se vraćati stalno nekim stvarima. Kaže, primio jednu od velikih nagrada koje je dobio, kaže, ko mi odgovori na 4 pitanja, misli da zaslužuje svaku vrstu nagrade na ovom dunjalku. Pa kaže, prva stvar, kaže, kako to da muslimani, kojima je prva riječ objave ikre, uči, čitaj, danas su uglavnom najviše nepismeni društvima žive. Dakle, prva riječ objave uči, čitaj, najviše nepismeni tamo gdje su muslimani većina. Pogotovo kad uzmijete ovaj dio Afrike, neki dio Azije i tako dalje. Dakle, to je realnost, braćo i sestri. Pitanje za razmišljanje. Kaže, druga stvar, kako to da muslimani koji se za svaki namaz čiste pripremaju abdestom i u kojem je vjera u kojoj je čistoća toliko bitna, imaju najmanje čiste ulice i gradove na dunjalku. Kako to da muslimani, treća stvar, koje namaz odgaja da budu precizni i tačni, 5 dnevnih namaza, to nas uči disciplini, kako to da muslimani najmanje vode računa o vremenu u svome životu. I kaže četvrta stvar, kako to da muslimani koji imaju Kur'an, koji toliko govori o tevhidu, o la ilaha illallah, o jednom jedinom gospodaru, o prolaznosti čak i Allahu i poslanika. Dakle, koji govori o toj univerzalnoj ideji dobra i o gospodaru kao jedinoj trajnoj kategoriji, da tako kažem, tim rječnikom. Dakle, kako to da muslimani koji Kur'an odgaja da je tevhid najveća istina, da oni uspijevaju da najveće kultove ličnosti formiraju svojim društvima. Da se uvijek više vežu za ljude nego za ideje. To su vrlo interesantna pitanja. Zato, braćo i sestre, evo, u ovim toplim danima, danima raspusta, kad možda odmarati od škole i od posla i od fakulteta, razmišljajmo malo o tome šta mi možemo da damo doprinos, pa da to bude nešto što ćemo ostaviti kao vakuf za sebe sutra kad nas ne bude bilo, da nas Allah na putu dobra pomogne i da nas ako Boga pomogne da ustrajemo u svim ovim vrijednostima dobra i da uvijek istikamet u strajnost bude naš način života sve do susreta sa Allahom dželešanom. Da prvo ćemo Fatihu, dovu pred duši mama Buhariću, hadijsku zbirku čitam i dalila تعالى الفاتحة Dobro, došli smo do 1015. hadisa, babul istisqai alel minberi. Dova za traženje kiše sa minbera. Vrlo su slični mi hadisi koje smo i prošli nekoliko sedmica čitali, pa evo, 1015. hadis glasi hadethena Museddad kale hadethena Ebu Avane an Qatadat an Enes ibn Malikin kale. Pričao nam je Museddad, njemu Ebu Avane, prenoseći od Katade, a ovaj od Enesa koji je rekao. Dakle, ovo je naravno taj jedan poseban niz lanac prenosilaca. Kaže da je ovaj Museddad bio prvi čovjek koji je u Basri sakupio, odnosno uvezao Kur'an i Kerim. Kaže Ahmed ibn Hanbel za njega, kad nešto kaže, prenese Museddad, ne moraš provjeravati, znaš da je tačno. Dakle, takav je stekao rejting u hadijskoj nauci. Sad ovo navodim kao primjer, braćo i sestre, naravno, i znamo ko je Enes ibn Malik i ovi ostali ashabi tabin. Ali uvijek postavi se pitanje, kad onda kažeš, šta ljudi kažu kad ja nešto prenesem? Da li vjeruju u moju tvrdnju, da li ne vjeruju, da li idem pravim putem, da li ne idem. Da li sam izgradio povjerenje kod svojih kolega ili pa kad nešto kažem i kad govorim Allaha mi ljudi mi ne vjeruju. Imate i tu dimenziju, braće i sestre. Čovjek govori Allaha mi, a ti vidiš u očima da laže. E to se postiže naravno iskrenim odnosom prema drugima oko nas. Tako da ovaj naslanac, kao što smo kazali, uvijek podsjeća da dobre ljude uzmemo kao uzore, da njih spominjemo. Jer onda ćemo imi ako boda u životu imati dobro. Pa se prenosi dakle od Enesa ibn Malika da je rekao: "Bejnema Rasulullahi sallallahu alejhi ve sellem yahtubu yawmal jumu'ati." Dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem držao hutbu držao na dan džume, petak je bio. "Iz ja'ahu rajulun fa qala ya Rasulullah, qahata al-matar fad'u Allah an yasqiyana." Subhanallah. Poslanik alejhi salatu ve selam drži hutbu i dolazi neki čovjek, ne znaju ko je čovjek.
Dakle, nije određeni član, neki čovjek dolazi. I kaže Allahu poslaniče, suša je dakle, nema kiši, uništeni su naši usjevi, pa moli, zamoli Allaha da nam dadne kišu. To je, možete tu scenu da zamislite. I šta mislite, šta je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Fedea, femutirna, fema kidna en nasila ila menazilina, fema zilna numtiru ila džumuatil mukbilati. Pa je poslanik alejhi salatu ve sellem proučio dovu. Na minberi odmah proučio dovu. I počela da pada kiša odmah do te mjeri da kada su skrenuli svojim kućama nisu uspjeli da dođu koliko Allah dao kišu da pada i ostala je kiša sve do sljedeće džume, do sljedećeg petka subhana. Ovo prenos imam Buhari, ima mnogo rivajeta, ovo je Denes ibn Malika je najpoznatiji, ali dakle, nešto što su ashabi mnogobrojni svjedočili. Ali da pročitam hadis pa ćemo pojasniti. Kale, pa dalje govori Enes. Fa kame dhalike ređul e u gajruhu. Pa sljedeći petak, kaže Enes, ili taj čovjek je ustao ili neki drugi. Dakle, nekada ne može do kraja da vidi ni ashab potpuno situaciju, odnosno kad prenosi kasnije, nije to toliko bilo bitno, ali pojente u tome da je ustao čovjek i kazao, faqale ja Rasulallah, udu'u Allahe eni jasrifehu anna, Allahu poslaniče, zamoli Allaha da ukloni kišu od nas. Faqale Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem, pa je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem kazao, Allahumme hava alejna vela alejna. Pa je kazao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahu moj neka ide oko nas, a ne na nas, ne direktno na nas. Faqala falaqad ra'aytu as-sahaba yataqatta'u yaminan wa shimalan yumtiruna wa la yumtaru ahlul medinati. Pa onda kaže Enes, vidio sam oblake kako se odvajaju desno, lijevo i svijet je kisnuo, a stanovnici Medine nisu kisnuli. E gledajte sad, braćo i sestre, ovo je jedan poznati hadis, već smo ga ovdje čitali, evo samo nekoliko kratkih poruka koje su mi važne iz ovoga hadisa. Prva stvar, možda vam je čudno, možda vam je neobično, mi kao narod imamo kulturu, kad imam govori da poštujemo, da šutimo, da slušamo i treba tako da bude. Ali da znate, u šerijatu je dozvoljeno kad je vanredna situacija da se nešto na hudbi kaže. Dakle, vanredna situacija, zamisli sada, pa meni se desilo jedne prilike, čovjek mi je preselio petak dan džume subhanu. Vanredna situacija, umro mi čovjek za vrijeme hudbe. Allah odredio lijep završetak, ali vanredna situacija, naravno, mijenja se ambijent, zove se hitna policija, razumijete, dakle, to je vanredna situacija. I ako je neko nešto kazao, progovorio, naravno da će doći do toga da nećemo kazati da je to isto kao kad neko bez ikakvog razloga kvari sebi i drugima džumu. A pravilo je da se za vrijeme džume i za vrijeme hudbe šuti. Čak imate hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kad neko od vas kaže drugu do sebe, čovjeku do sebe, šuti, pokvario svoju džumu. To je regularnim okolnostima. Ovo su vanredne okolnosti bile. I gledajte što je interesantno, braći i sestre. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nije ljutio na svoje ashabe. Pa nije mu rekao šuti, hudba je. Nego je odmah proučio dovu. Zato što je smisao vjeri i smisao hudbe da budeš koristan drugim ljudima. Da olakšaš drugome muku. Ako je suša, da Allaha zamoliš za kišu. I to je ljepota sunneta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I što je još fascinantnije iz hadisa, ne samo da tu nije ništa komentarisao negativno, zato što je možda hudbu koja je farz strogi prekinuo. Dakle, opravdano šerijatski. Nego sljedeći put kad je došao i tražio da Allaha moli da kiša stane, poslanik alaihi salatu wasalam potpuno mirno, Allaha zamolio da kiša ide oko njih. To je tako veličanstvena lekcija iz edeba, liderstva, rukovodstva Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Ma neće ljudi krenuti za tobom ako si silan i ohol, subhanallah. Ako si grubi, gord, volan. Ma neće tvoje dijete za tobom ići ako ga odbijaš, ako se lijepo prema njemu ne ponašaš. Čim dobije priliku, leđa će ti okrenuti, subhanallah. Rukovodioci, poslodavci, šefovi, radnici, kako god okrenite. Pa pogledajte u našem društvu, ljudi svoje pravo hak traži i fizički primje zbog toga nasilje na sebe. To je, pogledajte u kakvom smo mi stanju došli, braću i sestri. Mi se moramo vratiti na osnovne postavke, to je da prije svega ahlak i edeb vratimo svoje ponašanje. A ljudi su subhanala takvi, jer imam situacija, pričam jedan čovjek, da nas Allah pomogne, dođe
Dakle, Allah mu otvorio imetak, otvorio mu bogatstvo i drži neku firmu i tako dalje. Dođe svom radniku i stavi mu na papir i on njemu govori ovo ti je ovako, pa mu govori ovo ti trebaš kupiti, ovo ne treba. I on njemu odredi dovoljno tebi 700, 800 maraka plati. On njemu nacita koliko me za života dovoljno. A njemu ne možeš da nanesiš, subhanallah. Pazite, ja razumijem da neko dođe kaže ovo je moja firma, ja radim ovako. Imaš pravo i da kažeš ja ne mogu više. Ali nemaš pravo da ti njemu ulaziš u njegovu privatnost. Ne možeš ti njemu reći toliko ti treba za život. Možda ima bolesne roditelje kojima pomoć treba. Možda plaća račune koje dug 10 godina unazad možda ima. Ne znaš ti njegov hal, subhanallah. I uđeš ti u tome i govoriš ovoliko je tebi dovoljno. Gledajte Resulullah. Allah poslaniće suše, problemi, džume. Ali kaže Allah poslaniće moli Allaha i on zamoli Allaha nam i beri odmah. Jer je smisao vjere da si svjetlo ljudima, da si dobro na dvije noge, da olakšaš, da čovjeka razumiješ. Jer nemaju svi isti put, nisu svi iste cipele u životu nosili. Nisu svi Allahov poslanik, on razumije da taj beduin najveću brigu ima, hoće li imati te godine šta da jede, zato što mu je suša, možda sve uništila usjeve. I zato, braćo i sestre, naš poslanik, alejhi selam, naša inspiracija, dakle, to je samo jedna dimenzija iz ovoga hadisa koja je onako interesantna. Gledajte sad ovdje ovu. Kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem traži da ova kiša, kad od Allaha traži Allahumme ghithna, daj nam kišu tri puta, Allah daje kišu. Kad traži da kiša prestane, gledajte braći i sestre, interesantno, nije rekao Allahu spusti, zatvori, završi s ovom kišom. Nego šta kaže? Allah neka ide oko nas, ali nemoj da ide na nas. Ne traži Muhammed alejhi selam da kiša prestani, jer je kiša izraz Allahove milosti. I onda bi bilo loš ede prema Allahu da kažeš Allah nek prestane kiša. Nego kiša treba nama, kiša treba biljkama, kiša treba zemlji i životinjama. I nikad ne kaže nek prestane kiša, Allah neka ide oko nas, ali nemoj na nas. Nemoj da nas uništi. Pogledajte ovog edeba u traženju, braćovi i sestre. Mi nekada ne dobivamo odgovor na svoje dove zato što nemamo edeba sa Allahom. Pa mi smo čak anegdote izmislili, kaže, dođe čovjek i kaže Allah daj mi sabura, ali odmah. Znate, mi o dovi govorimo kroz anegdote, braćo i sestra. To je vrhunac ibadeta. Ed du'a u muhul ibadet, kaže poslanik alejselam. Dova je srž ibadeta. Jer ti se tu poniziš pred Allahom i samo od njega očekuješ, samo od njega tražiš. Zato kaže Hazreti Ali, ja vidio čovjeka da govori Allahu, kaže Allahu daj mi sabura. Onda mu kaže Hazreti Ali, nemoj tražiti od Allaha sabura. Jer čim tražiš sabur, tražiš belaje, iskušenja. Nego reci Allahu moj daj mi zdravlje. Allahu moj daj mi imetak. Allahu moj daj mi hajli bračnog druga. Dakle, traži ono što želiš. A čim tražiš sabur, znači imaš neki teret koji moraš da poneseš. I zbog toga ima kod Hazreti Omer jedna lijepa rečenca. Kaže Allahu moj, kad me zadesi iskušenje, nemoj smanjiti teret, nego ojačaj moja leđa. Ali iskušenje će doći, braćo i sestre. Prirodno će doći. Zato što znak da si bliži Allahu i da imaš više iskušenja. I Hazreti Omer, ne bježiš od iskušenja, ali ne tražiš ih, ona će doći. Imate primjer, recimo, lijepog traženja kad Ejub alejhi selam u Kur'anu Kerim kaže bolestan, raspada se tijelo njegovo, subhana. Raspada mu se tijelo. Evlad je svoj izgubio. Ništa više materijalno nema. I onda kaže Rabbi, enni mesenije duru ve ente rahamur rahmi. Kaže, Allahu moj, mene je zadesio dur, nedaća i nesreća. A ti si od milostivih najmilostiviji. I pita ga njegova supruga, kaže, o Ejube, ti si Allahu poslanik, zašto ne tražiš od Allaha da ti dadni olakšanje iz ovoga hala? Kaže, o ženo, tako mi je Allaha, 80 godina smo živjeli u blagodatima. Živjeli smo u blagodatima i sad nas je zadesilo iskušenje. Kaže, stid me Allaha da nakon toliko blagodati ja, kaže, od njega tražim direktno da mi iskušenja riješi. Stid me Allaha da direktno tražim. Jer kad toliko sam blagodati imao, toliko sam u životu dobro uživao da me stid Allaha da tražim. E kad se to probudi, braću i sestre, u srcu jednog insana, da te stid Allaha, a ne da se ljutiš Allaha, tada dova dobiva svoj smisao. Tada je to dova kovoda koja je kabul. To me nas uči poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zato kažu ovdje ashabi, kiša je padala i dalje, kiša je milost, ali nije više na stanovnike Medine. I ovo je bio dokaz poslanikove sallallahu alejhi ve sellem
njegovog poslanstva, i to su ashabi vidjeli svojim očima. Allaha zamolio, kiša pala. Allaha zamolio, kiša je krenula izvan Medine i sačuvala njihove usjeve, njihovu stoku i ono što su oni svakodnevno za život svoj sticali i radili. I zbog toga, braćo i sestre, i ovaj nas hadis podsjeća da ko hoće trajnu snagu, da onaj ko želi trajno dobro, ko hoće uspjeh kod Allaha, moramo se vezati za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nemoguće, braćo i sestre, za njega se vezati. Kako se vežemo? Tako što ga slijedimo u svakoj svojoj životnoj relaciji, a da nam Allah neće dobro dati. To znači i kao bračni drugovi, i kao roditelji, i kao djeca, i kao radnici, i kao poslodavci, i kao lideri, i kao oni koji slijede, i kao oni koji uče i koji podučavaju. U svakoj životnoj relaciji, kad slijedimo Muhammed a.s., mi smo sebe predodrijedili da krenemo putem dobra. Uzvišen je Allah, poslanika sallallahu alaihi wa sallam, braću i sestre, opisuje kao svjetlo Kur'an i Kerim. Kao sunce. Evo, ovih dana je toplo bilo, pa vidite, čim se malo sunce udalje od zemlje, dođe do zahlađenja. E tako isto sa našim životima. Čim se mi malo udaljimo od poslanika sallallahu alaihi wa sallam, odmah dođe do hladnoći u jednoj kući. Odmah dođe do hladnoći u nekoj relaciji. A kad smo se udaljili od pejgambera? Pa kad ne živimo njegov stil života. Kada zavidimo, kad mrzimo, kad uvrijedimo, kad nam je sve jedno da ne vodimo računa emocijama drugih ljudi, kad ne učimo ovakvu hadise njegove na način da nas oni odgajaju, čine boljim ljudima. I zato, braćo i sestre, uvijek imati na umu, uvijek nastojati, uvijek pokušavati približiti se poslanikom, alejhi salatu vesselam, načinu života, kako bi mi svoje živote uljepšali, braćo i sestre. Ako je on sunce i mi slijedeći njega, u stvari donosimo toplinu u svoj život. I zato iz ovoga hadisa, braćo i sestre, imajmo edeb u traženju prema Allahu dželešanu. Taj edeb da imamo, to je nešto što je izuzetno važno. Edeb da imamo, da se naučimo, možda nam Allah dovu neprimer nismo naučili da dovimo još uvijek. I onda kad ti Allah odgađa to što tražiš, ti kroz to ne ljutiš se na Allah, nego još više Allahu se umiljavaš, dodvoravaš, još ljepše Allaha dozivaš. To me nas uči hadis. Druga stvar, hadis nas uči da razumijemo potrebe drugih ljudi oko nas. Šta je vjera ako živimo samo za sebe? Šta je vjera ako nismo insani, dobri ljudi? Šta je vjera ako nas gorim i gordim učini u odnosu prema drugim ljudima? Šta je vjera ako naš život ne oboji do te mjere da ljudi kažu ovo je pravi, želim da ovako moje dijete bude sutra. Da mi je da ovako živi se u mojoj kući. To je način života. I ova treća stvar koju smo kazali u vezanju za poslanika alejhi selam jeste snaga. Kroz primjer, kada on dovi Allahu, kišu Allah daje. Kada on dovi Allahu, Allah kišu odmah sklanja. Ja molim Allaha uzvišenog da njega uzvišenog dozivamo sa edebom. Molim Allaha da razumijemo jedni drugi, da naši safovi budu jaki. I molim Allaha uzvišenog da naša snaga bude u slijedeći poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Amin rabbil alamin. Da proučimo dovu. Amin. Auzu billahi minash shaitanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijehe, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, počasti nas da živimo sa la ilaha illallah na dunjalku. Allah, počasti nas da se tebi vratimo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, Gospodar, čuvaj nas nad zemljom, čuvaj nas pod zemljom, čuvaj nas kada tebi krenemo. Molimo te, Gospodar, da ova naša dobra djela nađu na vagi naših dobrih djela. Molimo te, Gospodar, neka ovo naše okupljanje ovdje bude dokaz za nas, a ne dokaz protiv nas. Allahu, daj da budemo ustrajni poput planine na tvome putu. Molimo te, Gospodar, da nas ničije lažno dobročinstvo ne može otopiti. I molimo te, Gospodar, da nas ničija loša osobina ne može hladnim učiniti. Molimo te, Gospodar, da pred bujicom i vjetrom iskušenja budemo ustrajni na putu dobra. Molimo te, Gospodar, podari nam lijepo društvo. Allahu, sačuvaj nas od loših društva. Molimo te, Gospodar, da nam dunjalk ne bude najveća briga, neka nam najveća briga bude i Gospodar, da li si ti zadovoljan sa nama. Allah, počast nas da nam dunjalk bude u našim rukama, da budemo uspješni, dostojanstveni, slobodni, neovisni, korisni društvo svome, ali nemoj da nam bude to najveća briga. Daj da u našim srcima bude ljubav prema tebi. Allah, daj da volimo one koje ti voliš. Allah, daj da radimo djela koja ti voliš i približi nas onome, Gospodar, što će nas tvoju ljubav približiti. Gospodar, počast nas da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Molimo te, Gospodar, da vežemo svoja srca za tebe. Allah, neka sva nada bude u tebe, neka naše dobra djela budu primljena kod tebe, pokri naše sramote i počast nas, Gospodar, dobrom na dunjalku i na budućem svijetu. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.